Prema posljednjim podacima iznetim na sednici Saveta Srednjobanackog upravnog okruga, trenutno je na pomenutom području registrovan ukupno 161 slučaj koji se vode kao aktivni, od čega je najviše zaraženih u Zrenjaninu sa naseljenim mestima 135 novobolelih osoba, Žitištu 5, Novoj Crnji 4 i Sečnju 4, dok je u Novom Bečeju 13 registrovanih novobolelih osoba. Izražena je nada da za poštravanje mera neće biti potrebe, te je i ovog puta upućen apel građanima da budu disciplinovani i pridržavaju se propisanih i preporučenih zaštitnih mera, saopšteno je na sajtu Srednjobanackog upravnog okruga. Prošlog četvrtka započelo se i sa pojačanim inspekcijskim kontrolama u primjeni protiv epidemioloških mera, od kada su kontrolu osim sanitarne inspekcije uključene i druge republičke inspekcije, inspekcije lokalnih samuprava, kao i drugi državni organi na nivou okruga. Od početka ovih aktivnosti u Srednjobanackom upravnom okrugu izvršena su ukupno 144 inspekcijska nadzora u skladu sa planovima nadzora i podneto je pet prekršenih zahteva protiv prekršilaca propisanih mera.